Učešće u programu Čistije i zelenije škole Vojvodine prijavi se dosta učesnika, a samo najbolji budu nagrađeni. U okviru školske 2021-2022. Godine nagrađeno je 46 vaspitno-obrazovnih ustanova, a nagrađeno je i 7 nastavnika i vaspitača. Cilj samog ovog programa jeste da osvestimo kako decu, tako i stariju populaciju o očuvanju i zaštiti životne sredine. To nam je već drugi put da smo učestvovali i oba puta već dobijamo nagradu. Učenici su presrećni, izuzetno angažovani. Podizanje svesti i lična odgovornost za brigu o životnoj sredini, najpre kod najmlađih, cilj je projekta za čistije i zelenije škole Vojvodine, jer su oni naša budućnost. Ulaganje u ekološku svest, odnosno u odgovornost najmlađih zajedno sa starijim stanovništvom, naša je obaveza, proističe negde iz deklaracije o zaštiti životne sredine koju je usvojila Skupština autonomne pokrajine Vojvodine, a to kakav pristup imaju prosvetni radnici u cilju da edukuju decu, da ih osnaže u ovoj oblasti, pokazuje i današnje prisustvo mnogobrojnih u današnjem holu. Najboljih 14 osnovnih i srednjih vojvođanskih škola imaće mogućnost da đake odvedu na izlet u rezervat prirode. Obnavlja šume, odnosno vodi računa o fondu, o divjači, o ribljem fondu, ima obavezu i da vodi računa o zaštićenim područjima. Partner ovogodišnjeg projekta je javno-komunalno preduzeće Vojvodina šume, a za realizaciju je izdvojeno oko 6 miliona dinara.